Ovim događajem koji je jedan od najznačajnijih u biciklističkom sportu Balkana, naš grad smo stavili na biciklističku mapu Evrope, zbog čega je već na samom početku ideje o... Razredi nalazi se... Doris, osmi razred je ti već pobjegao u škole. Doris u prvoj stazi, pored nje je... Milica. U Milice doge trepavica, ovo nije Milica, siguran. Kaci Bosni i Hercegovini, gospodin Mihajlovin Trle. Ode, Bosni. Veljko Stojnić, Ovdje Nivić, Dušan Veselinović, Đorđe Đurić, na spisku i Duci Rajović, zatim Atir Kolašinac, David Vuković, Nermin Čatović, Jovan Divnić, Igor Nadoveza, Mihajlo Stolić, Mark Perčić, Dejan Covoljević, momak zvučnog imena, Luka Bojović, Marijana Urošević, Ivana Vilim, Sara Počuća, Emilija Čačovin, Bojana Vujasinović, i Dunja Čovanović. Selektor reprezentacije, gospodin profesor Radomir Pa... Tim menadžer Saško Vančeski. Reprezentacija Grčka, jedan veliki aplauz za Grke i Grkinje, naravno. Tu su još i Armantiju Kostopulos. Tirijes. Zatim u juniorskoj konkurenciji nastupa Pavlides, a tu je još Jono u... Kota, Cefi, Hođa, Tafa, Pitero, Isa, Mulali, Balaj... Turski sastav došao u Trebinje, ovdje kažu da mogu do nekoliko medalja, vidjet ćemo koliko će... Takmiče će se u kategorijama seniora, juniora i kadeta, a bit će organizovane i trke naših najmlađih sugrađana, što nam je itekako važno.